Ma mene uopšte ne interesuje, 400 stana neka ima. Mene ne interesuje, mene interesuje da vidimo ko je vlasnik, da vidimo sa koje strane su prozori, sa koje strane su prozori, da su sa naše strane. Ko distans? Kotere, kotere niste pes. Da li nemam četiri? Kotere niste pes, a terasa kuva? Skoter, se ovo sa ošte štate metra, kada ideš? Štate metra? Metra telesantima. Koji šija, nuko što interesun, as me diskutu për këtë pun, as nuko što interesun për me zhvillu një debat, mirë po veç këqyr me bo politik. E mendoj që politika nuk është e mirë, me bo se... Ti dhe si bio komshia, ti bi me pozva da mi kažesh da që da kopësh i dokle da kopësh. Nego si kao... Hekuran, tvoj otac je došu pre 3 mesece kod mene u prodavnici. Pre 3 mesece došao kod mene u prodavnicu i kaže, Nenade, da mi dozvoliš do međi. Do međi. Ne razume šta kaže. Ja nisam razume dobro srpski, ali ne može da laže. Nenade kaže da mi dozvoliš. Ja mu nisam dozvolio, zbog bezbednost. Zbog bezbednost mu nisam dozvolio. I tvoj otac mi zapretio, rekao je, ima da me zapamtiš ti mene. A ja tvoga oca ni tebe nikad nisam uvredio. Nuk mendoj që duhet boni politik. Po zakonu istako tabu da vidimo... Ma nema politika, kakva politika? Ja branim svoje imanje, bre. Vi hoćete kuće da mi srušite. Če? A? Ništa. Če? Gledaj distanco. Kater e niste štar.